Očekivanja privrednih subjekata i najave koje već dolaze ukazuju da će uzbrzo rasti troškovi energenata i prehrambenih proizvoda do aprila mjeseca, ti troškovi takođe predstavljati udar na trošak poslovanja svih firmi i naravno ono što nas zabrinjava zbog tako povećanja troška možda i do pada određenih privrednih aktivnosti. Drugi veliki izazov sa kojim se suočavamo u 2012. godini je visok nivo javnog duga i u ovoj godini je bilo za naplatu dolazi 4,4 milijarde evra, od toga 3,4 milijarde evra je dug koji ima privatni sektor, takozvani realni sektor i negde nešto malo manje od 1 milijarde evra tu predstavlja javni dug, odnosno dug države. Ono što je za nas zaista zabrinjavajuće jeste da ta apresijacija dinara koja je, kao što sam malo rekao, za tako mjesec je bila 8,7%, ta javni dug znatno povećan u nominalnom iznosu, efektivan devizni kurs i prosto je zabrinjavajuće kako će se uopšte servisirati taj javni dug u toku 2012. godine. Takođe je zabrinjavajuće kako će firme servisirati svoje kreditne obaveze koje su indeksirane po deviznom znaku prema bankarskom sektoru. Takođe veliki broj stanovništva je zadužen kreditno zadružen u deviznom znaku, da li za kredite, za rešavanje stambenih problema ili nekih drugih, tako da i kroz inflaciju i kroz naravno povećanje kursa evra u odnosu na kurs dinara imamo jedan vrlo zabrinjavajući podatak da ćemo u 2012. godini imati tešku situaciju kako za privredni ambijent, tako i za ukupan standard stanovništva. Privreda se sve teže suočava sa nadolazećim rizicima, jedan od razloga leži i u izostanku ozbiljnih sveobuhvatnih sistemskih strukturnih reformi na kojima smo insistirali i naravno te ozbiljne strukturne reforme su izostale već punije dve decenije. To je rešavanje problema nelikvidnosti, zatim donošenje novog zakona o regulisanju i redovnosti plaćanja, taj zakon je napravljen, gdje je čeno da svi moraju platiti do 60 dana, mislim taj zakon nije prošao vladu, nije ušao u skupštinsku proceduru. Pitanje je da će do kraja mandata ove vlade i ući u skupštinsku proceduru i da će se zaživjeti, jer on bi trebao da zaživi 60 dana nakon objavljivanja službenom glasniku, pri čemu i dalje imamo situaciju da se ono za čega se lagala je priroda da se ne štiti dužnički lobi, nego da obaveze plaćanja budu ročnosti do 60 dana, iako je evropska preporuka da ročnosti i obaveze plaćanja budu do 30 dana, mi smo bili u tom delu fleksibilni, nažalost ja sam pomislio da taj zakon neće biti ni donet, ni da neće zaživjeti vrlo brzo. Takođe, izmene zakona o javnim nabavkama, to je tako puno puta puno navrata kritikovan da predstavlja i izvor mnogobrojnih koruptivnih aktivnosti, zatim donošenje zakona i formiranje Srpske razvojne banke koja bi kreditirala velike razvojne projekte, infrastrukturne projekte, naravno postoji politički konsenzus, napravljen tekst zakona, zakon još uvijek nije postao životna banka nije formirana, zatim aktivne mere podrške izvozno orijentisanim firmama, one dobrim delom izostaju zbog nedostatka sredstava u budžetu i tako dalje i tako dalje. Sve sto problemi sa kojima smo se suočavali u 2011. godini, naravno problemi koji dalje ostaju kao nerešeni problemi i koji su kojima ćemo se suočavati u 2012. godini. Mi smo kao komora preuzeli obavezu Skupštine Privredne komore Srbije da izradimo jednu poznu osnovu za novi makroekonomski okvir od 2012-2016. godine u kojem smo jasno definisali sve ove, da kažem, ključne limitirajuće faktore po srpsku privredu, a omogućili novoj vladi kako bi i kreatorima ekonomske politike imali jasne pozicije da brže, lakše i efikasnije donose odluke koje će imati koje će najviše imati korist srpska privreda i privrednici, naravno, kako bi omogućili rešili nekoliko ključnih problema, nezaposlenost, nelikvidnost, naravno bi povećali standard stanovništva. Svakako to podrazumeva i reforme socijalnog sistema, zatim efikasna aktivna politika zapošljavanja, povećanje tehnološke osnove, dizanje novih tehnoloških platformi na postojećim starim, izradnje novih tehnoloških platformi, značajno povećanje efikasnosti i ustanova ostavljanja na jednostavna pravila i na elektronsko poslovanje, smanjivanje velikog broja administrativnih procedura koje znatno usporavaju proces svih
privrednih aktivnosti, a samim tim i dostavljaju veliko gubljenje i vremena i utrošak novaca. Također ćemo definisati u okviru tog dokumenta makroekonomske okvire za 2012-2016. godinu i naravno da bi oni bili i održivi, svakako ćemo insistirati na ispravljanju nekoliko suštinskih disproporcija koje već postoje u Srbiji, prisutne su decenijama. Jedna od tih disproporcija jeste ukupna razlika ili disproporcija, ili kako da kažem, neravnoteža između ukupne proizvodnje i potrošnje i jako znatno i ozbiljno povećanje javne potrošnje i tendencija na smanjenje javne potrošnje i taj nestav između proizvodnje i potrošnje, zatim disproporcija između domaće štednje i nivoa neophodnih investicija, zatim disproporcija između uvoza i izvoza koji stvara neodrživ jaz koji se pokriva zaduživanje, nažalost iz godine u godinu, iz mjeseca u mjesec sve skupljim i skupljim zaduživanjem, zatim disproporcija između razvijenih i nerazvijenih regiona koji dalje dovode do disproporcije između broja aktivnog i izdržavanog stanovništva, između broja zaposlenih i nezaposlenih, između broja zaposlenih u administraciji, zaposlenih u realnom sektoru i ona je jedna od po meni najozbiljnijih ili alarmantnijih disproporcija između broja zaposlenog stanovništva i broja penzionera. U ovom momentu imamo 1.740.000 zaposlenih lica ili aktivno zaposlenih, imamo preko 1.640.000 penzionera, ako se ovakav trend nastavi kod ustavi, znajući da je prosječna starost naše populacije 43 godine, prirodnim odljevom penziju i naravno jednom politikom koja ima pasivistički pristup prema upošljavanju, možemo doći u situaciju da broj penzionera vrlo brzo bude veći odnosno na broj uposlenih lica, što apsolutno stvara neodrživ ekonomski okvir. Naravno, sve su ovo zadaci i poslovi koji moraju biti ozbiljno shvaćeni od strane nove vlade, koja kada se bude formirala, se nadam da će imati u tom delu dovoljno sluha da sa kompletnom stručno-poslovnom zajednicom ima kvalitetan dijalog, ja ne kažem da nismo dijalogi sa ovom vladom i da ga nemamo, ali ono što zaista izostalo jesu izostale ove krupne i ozbiljne reforme koje kogode i čini nikome ne donose jedan veliki nivo popularnosti, nego naravno su vrlo bolne i vrlo teške, ali svakako su neizostavne. Također treba napomenuti da reforme kao reforme same po sebe nisu dovoljne i jesu neophodan, ali ne sasvim dovoljan uslov za održiv privredni rast Srbije. Neophodno je i doneti plan oporavka proizvodnje do 2020. godine i prilagoditi instrumente finansijske i nefinansijske podrške realizaciji plana oporavka proizvodnje razmenjivih dobara, pre svega namijenjenih izvozu i naravno ono što će sigurno predstavljati imperativi u narednih možda 10 godina jeste kako obezbediti veću konkurentnost domaćim privredi i domaćim kompanijama, ne samo na domaćem tržištu, nego i na inostranom tržištu. Naravno, potrudi se da imamo i bolji kreditni rejting kao država. Mi smo, podsjetit ću vas, 2011. godine, na početku 2011. imali bolji kreditni rejting nego na početku 2012. godine, kada je smanjeno, odnosno na početku 2011. Regionalno povezivanje zbog više prednosti koje postoje i prvi mogu da kažem kompatibilnosti pojedinih privrednih društava ili pojedinih privrednih grana u regionu će sigurno zahtevati da se kompanije i privredne grane međusobno povezuju kako bi povećala nivou sopstvene konkurentnosti, kako bi mogli odgovoriti zahtevnijim i većim projektima i zadacima, da oni bili izvoz roba i dobara ili usluga na trećim tržištima i kako bi obezbedili, kontrolirali svoj osnovni potreb. Bez tog dela, sigurno onako segmentirani i rastvoreni raspadom ex-Jugoslavije, nećemo moći da napravimo neke velike iskorake i mislim da je to jedna od mogućnosti i šansi da se poveća nivo konkurentnosti i naravno napravi jedan održiv ekonomski okvir. Vojvodina kao region, region Beograda se bitno po ekonomskim pokazateljima, po svim ekonomskim pokazateljima razlikuje od ostalog dela Srbije, i juga, i istoka, i Šumadije, tako da je veoma teško govoriti o Srbiji kao jedinstvenom ekonomskom prostoru u proseku.
Kada se donose mere u odnosu na prosek, one obično onda ne padaju i ne znače nikome dovoljno. Onima koji lošije stoje od proseka, kada su ovako velike razlike, one su nedovoljne, onima koji stoje bolje od proseka, one suštinski ništa ne znače, tako da imamo dosta tešku situaciju u državi sa aspekta programiranja mera i mislim da je ovo što je u pripremi Privredne komore Srbije da se kao osnova i poruka privrede ukaže vladi veoma značajno i veoma dobro i dobra smernica u kom pravcu nova vlada, posebno naravno njen ekonomski deo, ali i vlada u celini moraju razmišljati. Ja bih samo dodao da pored ovih unutrašnjih ekonomskih mera mi moramo zajednički voditi računa da u mnogome je naša zavisnost od inofaktora, od direktnih stranih ulaganja. S tim u vezi je veoma značajno da se završi proces ovaj u kom smo sad vezano za pridruživanje Evropskoj uniji, da dobijemo kandidaturu, a naravno još važnije je da što pre otpočnemo, ako je moguće u ovoj godini, da otpočnemo proces pregovaranja kako bi se otvorili veći, ozbiljniji fondovi Evropske unije koji bi mogli pomoći, jer konstatujemo evo da u budžetima koji kod nas u budžetu nema dovoljno novca za postice izvoznicima, za one postice koji su neophodni. Znači, neophodna nam je i ta strukturna pomoć od strane od nekog, mi računamo tu na Evropsku uniju. Mislim da je za Vojvodinu to, kako da kažem, najdirektnije, veoma važno i dužan sam to da kažem, pošto Vojvodina ima vrši 37% ukupnog izvoza Srbije, izvoz iz Vojvodine. Tu još donekle prati region Beograda sa izvozom. To je značajno više nego što je udeo ostatka Srbije. Da bi izvoz dalje rastao, neophodna je pomoć i neophodna je posebna pažnja države u odnosu na onaj deo privrede koji može izvoziti i koji za one robe čija tražnja je značajno veća u zemljama Evropske unije, 56% našeg izvoza je u zemljama Evropske unije, postoje robe proizvedene u Vojvodini, pre svega hrane, da govorimo o hrani, čija potražnja nije opala bez obzira na ekonomsku krizu, robe koje imaju konkurentnu sposobnost da se nađu na tržištu Evropske unije i nalaze se, ali za sada nedovoljna je proizvodnja da bi se povećao taj plasman u Evropsku uniju. Tu su neophodni dalje posticaji, jer mislimo da je naš oslonac na agrar i na prehrambenu industriju može da deluje vrlo stabilizirajuće u narednom periodu, da je to nešto na čega bi se morala obratiti posebna pažnja u kreiranju mera, državnih mera koje predlažemo. Ja ću nekoliko stvari koje su bitne samo da napomenem i da vam ostavimo normalno prostora da možete i da pitate. To je se danas i raspravljalo na upravnom odboru. Ono što mi obično kažemo, zahvaljujemo se drugima što su nas prepoznali, ali mi kažemo da smo malo manje loši od drugih. Znači, ova 2011. godina bila je dobra za nas u odnosu na ono što nas čeka, a bila je loša. Međutim, rast proizvodnje od 3,7% u Srbiji nije bio nigdje bez kod nas. I to je za pohvalu i s tim se ponosimo, a posebno da smo probili onu barijeru koja je uvijek bila neki san kod nas, a to je izvoz i promet s inostranstvom kojim smo stvarili na 1.300.000.000 dolara, gdje smo imali prvi put suficit. Znači, ovdje je zabilježeno 28.000.000 dolara više izvoza nego uvoza, jer su to otprilike neki glavni reperi po tom pitanju. To je mnogo više nego što je srpski prosjek, a samim tim smo probili, kako mi to imamo običaj da kažemo, tu stopu kvote, jer smo u masi srpskog prometa se inostranstvom prešli preko 5,28%. Problem kad se kaže da imamo 18 firmi manje, ta cifra mnogo ne kazuje, ali kad vam kažemo da je ugašeno 430 firmi u prošloj godini, a osnovano 420
novih, znate koliko je to u privredi. Oni koji su živjeli, koji su radili, koji su znali, nema ih, stvaraju se neki novi, daj Bože da mogu da urade nešto, međutim, sigurno je to mnogo teže nego oni koji su završili u priču. Interesantno je da je promet bio sa 116 zemalja u svijetu. Znači, konkurentnost ove privrede i dignitet njenog proizvoda i kvaliteta rada je zaista na nivou svetskom i može da se suprotstavi sa svim tržištima ili svim tržištima da se predstavi, drugačije rečeno, u svijetu. Međutim, mi smo nezadovoljni. Mislimo da to može više i da može bolje. Moramo napomenuti da je u zadnjih 10 godina na ovom prostoru došlo 1.500.000.000 dolara stranih investicija. U svih 6 opština i taj trend treba da bude bolji. I kad sve to podvučemo na regionu, u početku 2012. godine ima preko 22.000 nezaposlenih. Brinemo i o njima, jer oni nemaju gdje drugo gdje se zaposle bez kod nas ili u državni sektor, a u odnosu na 65.000 koji ukupno rade, to je strašan balast i je vrlo opasna cifra. Mjere i probleme i na koji način probleme da prevaziđemo ćete vi imati u pismenoj formi kad ih naši organi verifikuju, mi ćemo ih delegirati i ovoj vladi i onoj sljedećoj. Mislim da je kooperativnost, kako to predsjednik reče, bila dobra i kad su u pitanju regionalne komore, jer od 10 nekih naših pravih, zvaničnih sugestija koje su bile, na 8 je vlada reagovala. Kažem vlada, ne bio nesporazum, resorsna ministarstva i predsjednik vlade. Kad su god u vlasti poslušali komoru, bilo je svima bolje. Kad su god u vlasti išli protiv komore, bilo je svima loše.